Još uvek nije poznato kada će biti zakazano novo ročište za prodaju hotela Patrija i Prezident, saznaje UEKO u Privrednom sudu. Gradski savet za bezbednost u saobraćaju obezbedio 20 miliona dinara za investicije. Ove godine akcenat će biti stavljen na poboljšanje bezbednosti u saobraćaju. Na današnji dan 1840. godine u Kneževini Srbiji za školsku slavu proglašen je Savindan. U organizaciji SKC Sveti Sava u ponedeljak počinje tradicionalna manifestacija Svetosavska nedelja. Subotičani svojim prijateljima i poznanicima praznike najčešće čestitaju putem SMS poruka. Prva SMS poruka poslata pre 20 godina. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. U Privrednom sudu u Subotici kažu da se još uvek ne zna kada će biti zakazano novo ročište za prodaju hotela Patrija i Prezident, bečkog restorana i tri stana u Subotici. Prošle godine u februaru je propala licitacija jer niko nije otkupio dokumentaciju. Hotel Patrija je bio ponuđen po početnoj ceni od 935,5 miliona dinara, Prezident na Paliću 520,36 miliona i bečki restoran po ceni od 43,72 miliona dinara. Hoteli Patrija u Subotici, Prezident na Paliću, zatim bečki restoran i firma u Čantaviru su već dve godine u stečaju. Navedene firme su bile vlasništvo Darka Šarića i njegove grupe. Prema podacima Agencije za privredne registre, zvanična vrednost akcijskog kapitala ove Šarićeve firme je oko 6,1 milion evra, ali procenjuje se da je realna tržišna vrednost daleko veća od 10 miliona evra. Nova licitacija očekuje se da bude zakazana ove godine. U vezi toga nemam, naravno ići će ponovo na prodaju jer se nije našao kupac po tim cenama koje su veštaci odredili. U Brokersu objašnjavaju da cela priča oko privatizacije Patrije je od početka bila problematična. Hotel je privatizovan po starom zakonu Oskara Kovača, što znači da 60% imovine ide malim akcionarima i 40% državi. Akcije malih akcionara su otuđene na nelegalan način jer prodaja akcija nije išla putem brokerskih kuća nego putem ugovora. E sad, ako je država to oduzela, onda je to sad državno. I država će se u svakom slučaju truditi da proda i ja mislim da će se to i desiti tokom ove godine, ako ne u kompletu, verovatno će se ići i na delove, što je isto tako jedan regularan način. Znači sve ovo što se dešava sad posle stečaja će ići po sadašnjim zakonima i po zakonima prodaje firmi i stečaja. A ono što je bilo prodavano kao akcionarsko društvo, to je, nažalost, cela priča bila potpuno neregularna. Hotel Prezident ima 4 zvezdice i najekskluzivniji objekat na Palećkom jezeru i raspolaže sa 2 bazena, kompletni spa centrom, baštom i parkingom. Slično je opremljena i Patrija, koja još ima i kongresni centar i pogodna je za održavanje seminara, piše u Agenciji za privredne registre. Svim oduzetim hotelima i restoranima raspolaže Direkcija za upravljanje oduzetom imovinom Ministarstva pravde. Pokrajina podržava one mere republičke vlade kojima se doprinosi privrednom razvoju, a da su nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine dovoljne da mogu služiti poboljšanju stanja u privredi, istakao je u Žablju pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Asin. Pored ranije ustanovljenih subvencija koje ostaju jer su imale pozitivne efekte, posebno one koje se odnose na otvaranje novih radnih mesta i pogona novih tehnologija, bit će uveden i niz novih vrlo izdašnih mera. Jedna od najsnažnijih poluga privrednog razvoja bit će Razvojni fond Vojvodine koji će, prema rečima Vasina, biti osnovan za mesec dana.
Pokrajinski sekretar je istakao da se planiraju i investicije i programi razvoja Vojvodine koji će se prvenstveno bazirati na novim tehnologijama, programima koji su ranije već uspešno primenjivani. Za sektor malih i srednjih preduzeća u narednom periodu biće uvedene vrlo značajne mere i subvencije. Odnosit će se na subvencije za dobijanje različitih sistema, kvaliteta i sertifikata standarda, razvoj klastera i podizanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u odnosu na svoje strane partnere. Značajna sredstva će biti usmerena u tom pravcu sa ciljem da što veći broj vojvođanskih preduzetnika dođe do sertifikata kvaliteta koji će im omogućiti znatno širi obim poslovanja i pristup velikim tržištima kao što su rusko i kinesko. Predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubiša Orbović rekao je da ima nagoveštaja da će vlada Srbije usvojiti inicijativu sindikata da se neisplaćivanje zarada radnicima tretira kao krivično delo. Inicijativu je prihvatio Socijalno-ekonomski savet, ali nažalost dalji tok odredit će vlada koja u prethodnom mandatu nije ništa uradila. Sada imamo nagoveštaja da će to biti prihvaćeno i da će to ući u zakonsku regulativu, rekao je Orbović za RTS. Na zamerku novinara da savet ne funkcioniše, Orbović je rekao da savet nije profunkcionisao pošto je premijer prezauzet. Govoreći o izmenama zakona o radu, Orbović je rekao da je za sada sve još na nivou razgovora sa poslodavcima i da su za sindikat neprihvatljiva mnoga rešenja. Po rečima Orbovića, samo je pitanje momenta kada će eksplodirati inicijalna kapisla koja će pokrenuti lavinu nezadovoljstva radnika. Gradski savet za bezbednost u saobraćaju obezbedio je 20 miliona dinara za investicije. Ove godine akcenat će biti stavljen na poboljšanje bezbednosti u saobraćaju. Realizovano će biti nekoliko akcija u saradnji sa Tehničkom školom Ivan Sarić i saobraćajnom policijom. Nabavit će se i oprema za pripadnike policijske uprave u Subotici u vidu tri vozila i kompjuterske opreme. U planu je da se i ove godine konačno uvede i video nadzor nad raskrsnicama. I naravno ono što se dugo, dugo čeka i što negde smo već pri kraju jeste video nadzor da će policija moći mnogo, mnogo efikasnije da sankcioniše, odnosno da uhvati izgrednike i da ga kazni i da sve te učesnike u saobraćaju koji se ne pridržavaju režima i zakona budu sankcionisani na adekvatan način. Ono što jeste karakteristično da će policija u tim uslovima biti mnogo brže i efikasnija sa mnogo manje rashoda, odnosno da će biti svi izgrednici mnogo lakše sankcionisani. Na kom principu će da funkcioniše videonadzor? Videonadzor bi trebalo da funkcioniše po principu da će ključne raskrsnice, odnosno sve ulazne tačke grada i sve raskrsnice u centru grada biti pokrivene videonadzorom. Glavni računar će biti u MUP-u. Nakon učinjenog prekršaja, sam server, odnosno računar, će da izbacuje sliku i već će da izbacuje, odnosno kaznu koja je predviđena zakonom. I sam učesnik, odnosno izgrednik u saobraćaju, dobijat će kaznu na svoju adresu koju će morati i da izmiri. U slučaju da je ne izmiri, iće kod sudije za prekršaj, pa će ta kazna biti mnogo, mnogo veća. Da li ste ove godine planirali da ulažete u obnovu horizontalne i vertikalne signalizacije? S obzirom da je zima pri kraju i da je puno, puno bilo ove godine i klizavih puteva, bilo je snega, bilo je kolapsa, bilo je svega onog što mi ne volimo, jeli, i što nije karakteristično za ovaj grad, ali eto kažem, spremamo se da obnovimo. Odnosno, ono što nedostaje ovom gradu jeste katastar svih saobraćajnih znakova. Mi planiramo da ove godine to sve i uradimo, da se tačno zna na kojoj raskrsnici koji znak postoji. To će olakšati rad mnogo, mnogo organima koji treba da gone, odnosno uviđajima. Znači se tačno da li je znak bio ili nije, da li je ukraden ili nije. Iako je ukraden, koji znak je ukraden, odnosno se kupi novi da se obnovi. Vremenski uslovi, atmosferske padavine su uradile svoje. Puno znakova je oštećeno. Mi ćemo to sve, naravno, kada vremenski uslovi budu dozvolili, kada se prolepša vreme, obnoviti horizontalnu vertikalnu signalizaciju, to je farbanje svih saobraćajnica i znakova koji su ukradeni, koji su oštećeni, koji su, nažalost, kažemo, od izgrednika raznoraznim sprejima ufarbani da budu
kompletno očišćeni, obnovljeni i stavljeni ponovo u funkciju. Na osnovu odredaba zakona o zaštiti životne sredine, obavezna postrojenja je da izrade plan zaštite životne sredine i zaštite od udesa. Reč je o operaterima Seveso Direktive 2, koje su definisana kao postrojenja u kojem se obavljaju aktivnosti u kojima je prisutna i može biti prisutna opasna materija u jednakim ili većim količinama od propisanih. Također, definisane su obaveze operatera Seveso postrojenja koji mora da dostavi obaveštenje, odnosno da izradi politiku prevencije udesa ili izveštaj o bezbednosti i plan zaštite od udesa. Jedno od takvih postrojenja je i NIS-ovo postrojenje tečnog naftnog gasa na Čantavirskom putu, koji je uradio izveštaj o bezbednosti i plan zaštite od udesa. Dokument je bio na javnom uvidu i održana je prezentacija pomenutog dokumenta. U vreme trajanja javnog uvida postojalo je, dve nevladine organizacije su izvršile javni uvid interesujući se o samom dokumentu, kako taj dokument izgleda, šta sve propisuje, i nije bilo nikakvih pismenih primedbi. U skladu sa dogovorem predstavnika ministarstva, mi ćemo ovaj zapisnik o javnom uvidu i prezentaciji svakako staviti na naš sajt. Ono što je još važno reći, da za sada samo Ministarstvo životne sredine izdaje saglasnosti za ove vrste Seveso postrojenja. Zeleni deo mlečne pijace u prethodnih nekoliko nedelja poluprazan. Prodavci kažu da je to zbog visokih cena zakupnina, a u javnom komunalnom preduzeću Subotičke pijace poručuju da je takva slika normalna za ovaj period i da očekuju punije tezge početkom marta. Miodrag Tadić, prodavac na mlečnoj pijaci, svoje proizvode prodaje oko godinu dana. Miodrag kaže da je razlog za prazne tezge visoka cena zakupa samih tezgi. On dodaje da se jako malo isplati raditi ovaj posao. Nikoliko se ne isplati. Dok donesemo robu, bile bi manje cene da nije tog zakupa. Bilo bi povoljnija roba za sve. Januar i februar su meseci kada su se kupci nakon praznika istrošili, pa je manja i potražnja. Slika praznih tezgi na pijacama ista je kao i ranije godina u ovom periodu, poručuju u javnom komunalnom preduzeću Subotičke pijace i dodaju da pojedini zakupci tezgi izlaze samo vikendom, a neki ni ne izlaze tokom zime. Mislim da svakako moraju proizvođači poljoprivrednih proizvoda, voća i povrća i ostale robe morati svoje robne viškove da negde prodaju, a za to je jedino stvoreno mesto pijaca, tako da ja već od marta očekujem isto povećanje ponude. Suša, mrazi i razne nepogode za namirnice dovele su i do porasta cena. Cene namirnica na pijaci su u toku prošle godine u odnosu na 2011. godinu porasle za oko 30%, a nekim proizvodima je porasla cena i za preko 100%. U javnom komunalnom preduzeću Subotičke pijace su optimistični, očekujući punije tezge početkom proleća, kako je bilo i do sada, i napominju da bi mnogo lakše bilo da je kupovna moć građana veća. Diskriminacija osoba sa oštećenim sluhom u Subotici je i dalje prisutna u velikoj meri, što potvrđuje podatak da čak 28% Subotičana sa oštećenim sluhom smatra da je osetilo diskriminaciju na svojoj koži zbog toga što ne čuje dobro. Ovo su rezultati istraživanja kompanije AudioVox na uzorku od 916 osoba oštećenog sluha u Srbiji tokom decembra prošle godine, od kojih je uzorak u Subotici činilo oko 100 osoba. Istraživanje dalje pokazuje da skoro trećina osoba oštećenog sluha veruje da je imalo problem pri zapošljavanju zbog oštećenog sluha, dok se 13% njih osjećalo neprijatno zato što nosi slušni aparat. Prema pomenutom istraživanju, od momenta uočavanja oštećenja sluha do početka nošenja slušnog aparata, kod 38% ispitanih prošle su 2 godine. Odlaganje upotrebe slušnog aparata je štetno zato što se time pojačava oštećenje sluha i samim nenošenjem se još više oštećuje sluh. Nošenjem aparata se oštećenje sluha zadržava na nivou koje jeste i omogućuje se bolje razumevanje govora i bolji sluh.
Isti takav otpor je bio i kod pacijenata koji su nosili u početku naočare, pre nekih dve decenije, mada sada, s obzirom na koliko su aparati dizajnom smanjeni i prilagođeni kupcima, to više nije toliki problem. Ljudi koji imaju ili sumnjaju na ozbiljnije oštećenje sluha mogu se javiti na merenje sluha i probu slušnih aparata u firmu Audiovox, Branislava Nušića 2A. Projekat besplatnih kreativnih radionica za decu u organizaciji Udruženja kulture i Hotela Galerija završen je u subotu. Maskenbal za decu u atriumu Hotela Galerija označio je kraj projekta. Tokom mjesec dana kroz radionice je prošlo skoro 200 mališana. Maskenbal za decu od 5 do 12 godina organizovan je kao završnica projekta besplatnih kreativnih radionica za decu. Na radionicama je učestvovalo oko 200 mališana, a deca su imala priliku nešto novo da nauče. Zalazila sam i baš bi je bila lepa. Jako lepa. Šta si sve naučila? Naučila sam da pravim maske, da šaram po šaram po teglama i po staklenim bocama. Sad sam se maskirala u ninđu, pomogla mi je mama, a ovdje smo pravili, šarali smo po teglama, pravili smo maske i tako. Maskenbal je okupio oko 50 mališana maskiranih u razne crtane likove, poznate junake, životinje. Stručni žiri je imao zadatak da odabere najoriginalnije kostime, a tri prva su bila nagrađena od strane Hotela Galerija. Organizatori ovih radionica najavljuju još iznenađenja i nove projekte vezane za radionice. Posle par dana odmora od zimskog raspusta ćemo sesti, dogovoriti dalje planove, bit će još iznenađenja, sigurno da ćemo nastaviti, pošto ove naše radionice i ovih mjesec dana je naišlo na jako veliku pažnju i roditelja i dece. Deca su jako rado dolazila. Za mjesec dana održano je 35 radionica. Organizatori Udruženja kultura i Hotel Galerija sproveli su radionice u saradnji sa muzičkom školom, Mlekarom Subotica, Dečjim pozorištem i volonterima Gerontološkog centra. Na današnji dan 1840. godine u Kneževini Srbiji za školsku slavu proglašen je Savindan, praznik u spomen na velikog srpskog prosvetitelja i zaštitnika školstva, Svetog Savu, oca srpske državotvornosti, prvog srpskog arhijepiskopa, utemeljivača srpske diplomatije, književnosti, zakonodavstva, zdravstva. U organizaciji Srpskog kulturnog centra Sveti Sava u ponedjeljak 21. januara počinje tradicionalna manifestacija Svetosavska nedjelja. Ove godine Svetosavska nedjelja obeležava se po 21. put. Na svečanom otvaranju govorit će episkop Bački Irinej, a manifestacija se završava 20. po redu Svetosavskim balom. Aleksandar Polovina ima 9 godina. Učenik je 3. B razreda osnovne škole Majšanski put. Aleksandar je u školi učio o Svetom Savi i njegovom značaju za srpsku istoriju i kulturu. Sveti Sava je bio prvi srpski učitelj. On je bio, njegovo pravo ime je Rastko Nemanjić. On je bio najmlađi sin Stefana Nemanje. Napravio je manastir Žiču. Svečano otvaranje Svetosavske nedelje u zadužbini Dušana Radića je u ponedjeljak 21. januara. Na otvaranju će besediti vladika Bački Irinej. Biće otvorena izložba slika i crteža Momčila Antonovića, a nastupit će i mešoviti hor Srpskog kulturnog centra Sveti Sava. Drugo veče je veče duhovne i tradicionalne muzike na kojem će nastupiti vokalni duet Krin i majstor frule Milinko Ivanović. Naredno veče je posvećeno duhovnosti na kojem će besediti vladika Bački Irinej, dok će 24. januara glumac Miloš Stanković besediti o herojima našeg vremena iz knjige Beseda pod gorom Svetog vladike Nikolaja Velimirovića. 25. januara biće održano pesničko veče na kojem će biti promovisana knjiga Zlatne olupine Đorđa Sladoja, a 26. januara će biti održana Svetosavska akademija. Sveti Sava je sigurno u istoriji srpskog naroda ličnost broj jedan. Znači utemeljitelj duhovnosti, hrišćanstva kod Srba, pobornik pravoslavlja, učitelj prvi koji je bio, i ličnost koja je udarila temelje moderne u ono vreme države Srbije. I normalno je da jedan narod koji je stalo do njegovog identiteta i njegove istorije tako nešto ne može preskočiti.
Svi programi Svetosavske nedelje, osim bala, održavaju se u zadužbini Dušana Radića od 19 časova. Svetosavska nedelja se završava svečanim balom. Ove godine bal se organizuje po 20. put, a održava se u restoranu Spartak S od 20 časova. Počela je nova julijanska godina za Srpsku, Rusku i Gruzijsku pravoslavnu crkvu, Jerusalimsku patrijaršiju i Rusku zagraničnu crkvu, koje obeležavaju dva velika hrišćanska praznika, obrezanje Isusa Hrista i Svetog Vasilija Velikog. Na ovaj dan u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve služi se liturgija Svetog Vasilija Velikog, čiji pomen crkva također slavi prvog dana nove godine. Dan obrezanja Gospoda Isusa Hrista, koji Srpska pravoslavna crkva slavi 1. januara po julijanskom kalendaru, odnosno 14. januara po gregorijanskom ili svetovnom kalendaru, jedan je od najvećih hrišćanskih praznika. Julijanski 1. januar u našem narodu je poznat i kao Vasiljevdan, Mali Božić i Srpska Nova godina. Mnogi običaji i obredi vezani su za Mali Božić, koji se smatra završetkom božićnih svetkovina. U bogoslužbenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve ovi praznici su obeleženi crvenim slovom kao zapovedni od velikog značaja za pravoslavnu hrišćansku crkvu. A Subotičani u skladu sa svetskim trendovima svojim prijateljima i poznanicima praznike najčešće čestitaju putem SMS poruka. Ovaj način čestitki započeo je 1992. godine kada je Britanac Neil Papworth poslao svom prijatelju SMS za Božić. Subotičani, bili oni stariji ili mlađi, kažu da su SMS čestitke za Božić, Novu godinu, slave ili rođendane postale uobičajena stvar. Ukoliko svojim bližnjima želite da čestitate određeni praznik ili neki drugi bitan dan, dovoljno je da na Google ukucate SMS poruke i nađete vama odgovarajuću čestitku. I Subotičani, kao i drugi građani Srbije i Evrope, praktikuju ovaj način čestitanja. Pa ne znam, ja to praktikujem sad, ne znam šta je tema, verovatno. Verovatno to svi praktikuju. Nemam ništa protiv, ne možeš ti nekog vidjeti. A poželeo bi ga, pa mi lakše da pošliš poruku. Pa malo je komercijalizovano, ali vrši funkciju. Mislim da je to jako lepo, savremeno i da to i mladi i stariji koriste, da je to pristupačno, da se stičujemo za Novu godinu i za Božić i želim svima sretnu Novu godinu. Filozofi kažu da ih to ne iznenađuje, jer je slanje SMS poruka u skladu sa životom koji živimo. Brz način života prate brze komunikacije. Svi imaju mobilne telefone, onda je valjda jednostavno to tako uraditi. Ranije su isto ljudi jedni drugima čestitali sa nekom vrstom, ne znam, pošalica. Tako, ako to ima vedru stranu, uglavnom ima, onda nema zamjerke, mislim šta sad, to je način. Prvu poruku sa lepim željama za Božić poslao je Britanac Neil Papworth 3. decembra 1992. godine. 22-godišnji Britanac je sa svog računara poslao poruku na jedan mobilni Orbitel 901. Odgovor nije mogao dobiti jer mobilni telefoni tada još nisu posjedovali ovu funkciju. Prvi telefon pogodan za slanje i primanje poruka proizvala je Nokia 1993. godine. Radiotelevizija UEKO će u narednom periodu obogatiti programske sadržaje na mađarskom jeziku i to emisijama nezavisnih, profesionalnih produkcijskih kuća iz Republike Mađarske, ali i Srbije. Uređivački tim naše kuće prepoznao je potrebu naših gledalaca kojima je maternji jezik mađarski da prate kvalitetne i visoko profesionalne programe, kakvih je na lokalnim televizijama do sada bilo veoma malo, zbog čega je i pokrenuta inicijativa za saradnju sa ovim nezavisnim kućama. Radiotelevizija UEKO će iz ovih razloga u narednom periodu gledaocima ponuditi bogat program koji podrazumeva obrazovne, kulturne, dečije, muzičke, ali i zabavne programe. Bővül a UEKO RTV magyar adásának műsorideje. Kulturális műsorok. Tanácsadó műsorok. Közhasznú szervezetek bemutatása. Hagyományőrző műsorok.
zenei magazin műsor. Koncertek. Gyermekmagazin. Néptánc. Magyar nyelvű műsorok a Jueko TV képernyőjén. A zbog radova na mreži, sutra stroje neće biti od 9 do 13 sati u sljedećim ulicama u Subotici. Deo Antona Škerca od Doboljske, Nirvana, do kućnih brojeva 83 i 86 sa stambenim zgradama. Deo Deligradske od Dolenske do Antona Škerca. Deo Tesline od Dolenske do Heroja Pinkija sa stambenim zgradama 68 i 70. Deo Pesničke, stambene zgrade broj 3, 4, 5, 6 i 8. Kalnička, potom od 10 do 12 časova, deo Ivana Antunovića od Dinka Šimunovića do Beogradskog puta. Dinka Šimunovića, Moravska, Ibarska, Drinska, Đurđinska, deo Zadarske i deo Blaška Rajića između Ivana Antunovića i Skerlićeve. Idriska, deo Nade Dimić između Ivana Antunovića i Skerlićeve. Jadranska, deo Đure Stanrića i deo Skerlićeve između Jadranske i Ivana Antunovića. Početak Jaše Gnjatovića do Dragutina Domjanića. Dragutina Domjanića, deo Beogradskog puta između Ivana Antunovića i Izvorske, parna strana, deo Izvorske od Beogradskog puta do Jaše Gnjatovića sa poslovnim prostorijama i od 8.30 do 13.30 na Kelebi, deo Edvarda Kardelja, od Platonove do Lazara Nešića sa okolinom, Kajsija, Lepa Crnog peska, Solunska, Bečka, Pekarska, Mejkutski put, Sonja Marinković, Jorgovanska, Kestenova Šumska, Rasadnička, Jovana Mikića, Bose Milićević, Pap Pala, 8. marca, Karolja Čeha, početak Prvomajske i 4. jula. U nastavku slede sportske informacije. Odbojkaši Spartaka ostvarili su važnu pobedu u nastavku Superlige. Na domaćem terenu hali sportova subotički odbojkaši savladali su ekipu Spartaka iz Ljiga posle velike borbe rezultatom 3-2. I pored vojstva od 2-0 u setovima, odbojkaši Spartaka nisu uspeli da mirno privedu utakmicu kraju, iako su u trećem setu imali prednost od 19-13. Uspeli su gosti da se vrate u meč i treći set dobio rezultatom 25-22. Četvrti set je također pripao gostima koji su iskoristili greške Subotičana i set rešili u svoju korist za 2-2. U petom setu bilo je neizvesno sve do same završnice, ali su se domaći igrači razigrali i odlepili na 3 poena viška 12-9, a potom i uspešno priveli meč kraju. U trećem setu desio se neki neshvatljiv pad kod rezultata 20-14, gde smo mi počeli da grešimo, istina Ljig je zaigrao bolje i zasluženo su dobili taj set. U četvrtom setu nagli pad naš, gde smo izgrešili mnogo lopti, oni su zasluženo pobedili taj set. Eto, mi smo ipak smogli snage da okrenemo, to jest da dobijemo taj peti set i da uzmemo dva boda, iako smo bili psihički u padu. Najefikasniji u domaćoj ekipi bili su Luka Medić sa 20, odnosno Uroš Kecman sa 15 osvojenih poena. Ovom pobedom odbojkaši Spartaka trenutno se nalaze na 7. mestu sa 15 osvojenih bodova. U sljedećem kolu izabranici Goran Ilića gostuju u Kragujevcu ekipi Radničkog. I da je liga normalna kao prošlogodišnje, mi bi jedni drugi sa po 14-15 bodova već obezbedili opstanak. Ovako, ostaje 6 kola do kraja i mi i Ljig, naši menjak, moramo dati mnogo više da bi izbjegli taj baraž. Mislim da niko neće ispasti, da je Željeza već faktički ispao kao 10. a da se svi borimo da izbjegnemo to 9. mesto koje vodi u baraž koji svakako nikom od nas ne bi odgovarao. Odbojkašice Spartaka opravdale su ulogu favorita na meču protiv ekipe Varadine na gostovanju. Posle 76 minuta igre izabranice Damira Petkovića slavile su ubedljivim rezultatom 3-0. Najefikasniji u redovima Plave Golubice bile su Adela Helić i Sofija Medić, koje su ujedno i najzaslužnije za pobedu. U sljedećem kolu devojke Spartaka očekuje derbi meč na domaćem terenu protiv ekipe Crvene zvezde. Proteklog vikenda završen je 46. novogodišnji turnir u malom fudbalu. Pred oko 2000 gledalaca u hali sportova ekipa Prologisa savladala ekipu Lampone posle boljeg izvođenja penala 9-8.
U regularnom delu bilo je 4-4. Kao i prošle godine, pobednik je odlučen izvođenjem penal serije. U uzbudljivom finalu ekipa Lamponi imala je konstantno vođstvo 3-1 i 4-2. Ključan moment dogodio se 4 minuta pred kraj kada igrač Lampone zaradio drugi žuti karton i svoju ekipu ostavio sa igrače manje. Uspeli su igrači Prologisa to da iskoriste i 4 sekunde pre kraja meča da izjednače i odvedu utakmicu u penal završnicu. Presudna je bila treća serija u kojoj je igrač Lampone pogodio stativu. Konačnu pobedu ekipi Prologisa donio Rudinski s sigurnom realizacijom sa bele tačke za veliko slavlje. Bez rizika ne možeš ništa ni da dobiješ, a nama ništa drugo nije ni preostalo nego da zadnjih tih 20-50 sekundi, ne znam ni koliko je bilo, da napadnemo. Uspeli smo na sreću, dali smo taj gol i eto, možda sretno dobili finale preko penala. Pobedniku turnira ekipi Prologisa pripala je novčana nagrada od 300.000 dinara, drugoplasirana ekipa Lampone dobila je 100.000 dinara, dok je trećeplasiranima Šeki Interijeri pripao ček na 50.000 dinara. Novčane nagrade najboljim ekipama obezbedio je resor za sport grada Subotice. Nakon finalne utakmice proglašeni su i najbolji pojedinci. Najbolji strelac turnira je Nikola Romić iz ekipe Šeki Interijeri sa 14 postignutih golova. Za najboljeg golmana proglašen je Aleksandar Takač iz pobedničke ekipe Prologis, dok je epitet najboljeg igrača ponio Milan Rakić iz ekipe Lampone. Malo gde sam doživio ovako poštovanje svake ekipe i uopšte kompletnu organizaciju i šta da kažem, mislim da je ovo finale bilo zaista zaslužilo je taj epitet, bilo je zaista neizvesno, ali zaista do kraja fair igra i eto, na kraju možda onaj ko je bio malo srećniji je pobedio, s obzirom da je to u ovom trenutku odlučivalo jer smo bili dosta izjednačeni na samom terenu. U utakmici za treće mesto ekipa Šeki Interijeri ubedljivo je savladala ekipu Snek Bus Bar rezultatom 10-4. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Evo detalja. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom, duvaće slab južni vetar, minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 7 stepeni. Nepovoljan uticaj biometeoroloških prilika može pojačati tegobe kod svih hronično obolelih osoba, pa im se preporučuje da primene savete lekara. Meteoropatske reakcije u formi glavobolje, nervoze i reumatskih bolova najizraženije će biti u košavskom području. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Još uvek nije poznato kada će biti zakazano novo ročište za prodaju hotela Patria i Prezident, saznaje UEKO u Privrednom sudu. Gradski savet za bezbednost u saobraćaju obezbedio 20 miliona dinara za investicije. Ove godine akcenat će biti stavljen na poboljšanje bezbednosti u saobraćaju. Na današnji dan 1840. godine u Kneževini Srbiji za školsku slavu proglašen je Savindan. U organizaciji SKC Sveti Sava u ponedeljak počinje tradicionalna manifestacija Svetosavska nedelja. Subotičani svojim prijateljima i poznanicima praznike najčešće čestitaju putem SMS poruka. Prva SMS poruka poslata pre 20 godina. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i UEKO televizije. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program, želimo vam prijatno večer.